sunčanim naočarima, izlozima prodavnice. Žene koriste garažu jedno. Kako je naveo, nema šta da se proverava. Govoreći o eventualnim predsjedničkim izborima... za godinu ili dve. Akcize na gorivo i alkoholna pića, ali za sada nema bojazni da će već... ...hoj Kim Kardashian na külön mell sminkese van. Igen. I think it should be so.